Otkrivenje Jovanovo, 19. glava. Posle ovoga čuh nešto kao snažan glas mnogog naroda na nebu kako govori: Aliluja, spasenje i slava i sila pripada Bogu našem, jer su istiniti i pravedni njegovi sudovi, što je osudio veliku bludnicu koja pokvari zemlju svojim bludom i na njoj osvetio krv svojih služitelja. I po drugi put rekoše: Aliluja, i dim njen diže se u sve vekove. I padaše 24 starešine i 4 živa bića, pa se pokloniše Bogu, koji sedi na prestolu, govoreći: Amin, Aliluja. Jagnjetova svadba. A od prestolja izađe glas koji je govorio: Hvalite Boga našega, svi služitelji njegovi, i vi koji ga se bojite, mali i veliki. I čuh nešto kao glas mnogog naroda, i kao šum mnogih voda, i kao grmljavinu jakih gromova, kako govore: Aliluja, jer se zacari Gospod Bog, naš svedržitelj. Radujmo se i kličimo, i odajmo mu slavu, jer dođe jagnjetova svadba, i žena njegova pripremi se, i dade joj se da se obuče u svetlo čisto platno, platno naime to su pravedna dela svetih. I reče mi: Napiši, blaženi su oni koji su pozvani na gozbu jagnjetovu. Reče mi još: Ove reči su istinite reči Božije. I padoh pred njegove noge da mu se poklonim. I reče mi: Pazi, ne čini to, ja sam služitelj tvoj i tvoje braće koja imaju svedočanstvo Isusovo. Pokloni se Bogu. Svedočanstvo Isusovo, naime, to je duh proroštva. Reč Božja pobeđuje zver i lažnog proroka. I videh otvoreno nebo, i vidi, beo konj, koji sedi na njemu zove se Verni i Istiniti, i on sudi, ratuje po pravdi. Oči su mu vatreni plamen, a na glavi mu mnoge krune, sa napisanim imenom, koji niko ne zna sem njega. I beše obučen u haljinu natopljenu krvlju, i njegovo ime zove se Reč Božja. A nebeske vojske na belim konjima, obučene u belo, čisto platno, pratile su ga. I iz njegovih usta izađe oštar mač, da njim pobije mnogobožce. I on će im biti pastir sa gvozdenom palicom, i on će gaziti muljaru ljutog vina gnjeva Boga svedržitelja. On ima na haljini i na svom bedru napisano ime: Car careva i Gospodar gospodara. I vidjeh jednog anđela gde stoji na suncu i povika veoma glasno govoreći svima pticama koje lete posred neba: Dođite i skupite se na veliku Božju gozbu, da jedete mesa careva i mesa vojvoda i mesa silnih i mesa konja i onih koji na njima sede i mesa svih slobodnjaka i robova i malih i velikih. I videh zver i careve zemaljske i njihove vojske sakupljene da zarate s onim što sedi na konju i s njegovom vojskom. I zver bi uhvaćena i s njom lažni prorok, koji je pred njom učinio čudne znake, kojima je doveo u zabludu one što primiše žig zveri i one što se klanjaju u njegovom liku. Oboje behu živi bačeni u vatreno jezero, koje gori od sumpora. Ostali pak behu pobijeni mačem,
koji iziđe iz usta onoga što sedjaše na konju, i sve ptice nasitiše se mesa njihova.